Luna Giovanni i Anabela Atijas su posljednjih dana u veoma lošim odnosima, a svađe između njih dve traju praktično bez prekida. Luna je i sinoć imala okršaj sa majkom i još jednom je ponovila da su u veoma lošoj finansijskoj situaciji i delimično za to otkrivila njenu rivalku iz Zadruge 1, Kiju Kockar. Mi nemamo od čega da živimo svi zajedno. Zbog koga? Zbog žene koju si ovdje pozdravljala, da je najbolji reality igrač i sa njenim poltronima se družiš, rekla je Luna misleći na Kiju Kockar.